U okviru Evropske sedmice urbane mobilnosti, Agencija za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske u Bijeljini je danas pripremila poligon za djecu, odnosno simulatore učešća u saobraćaju koji upućuju na važnost korišćenja pojasa. Za učenike srednjih škola vršena je obuka na simulatoru prevrtanja i na kosoj ravni. Tako da oni osjete šta znači sjediti u autu ako niste vezani pojasem, na način kad kosa ravan ide da kad se uključi da zna kojom brzinom u sudarnu od 40 km na čas, šta znači za organizam, kako je to stresogeno i u uređaj koji za naši leđa simulator prevrtanja, šta znači kad se obrće, auto prevrće, da se vidi šta znači vezan čovjek, da to nije pokretna osoba i tako dalje, nego stabilna. Statistički podaci pokazuju da su djeca vrlo ugrožene u saobraćaju. Nažalost, najčešće i greškama koje prave odrasli. Djeca u saobraćaju, nažalost, stradaju uglavnom greškama odraslih. Veoma se rijetko dogodi da je dijete kriva za saobraćajnu nezgodu. Zakonodavac je rekao, putevi su postavili obilježavanje, je rekao da u blizini i mjestu gdje je povećana frekvencija djece, da se treba kretati brzinom koraka ili potpuno zaustaviti vozilo. Znači, u automobilu uvijek stradaju zbog toga što su krivi roditelji i odrasli koji prevoze, a van automobila uglavnom zbog grešaka koje učine odrasli. Napisala sam jednu pjesmu koja je tema glavno kako roditelji treba da nauče svoju djecu o bezbjednosti u saobraćaju, o semaforima, o pješačkom prijelazu i kako prelaziti gdje nema pješačkih prijelaza. Moja tema je bila također, sjetila sam se kad su mene moji roditelji naučili da trebam biti oprezna. Govori se i o saobraćajnim znakovima. Grad Bijeljina je u posljednje vrijeme dosta uradio kako po pitanju unapređenja bezbjednosti saobraćaja, tako i po pitanju održive urbane mobilnosti. Ove godine rađene su ankete i ispitivanja građana vezano za nedostatke u saobraćaju u Bijeljini. Ono što je interesantno jeste da većina ispitanika traži bolju infrastrukturu, traži više izgrađenih biciklističkih staza, prostora za kretanje pješaka, odnosno generalno traže više alternativnih mogućnosti za alternativne načine kretanja. Osim biciklističkih staza, planirano je i dodatno stvaranje pješačkih zona. Kako je najavljeno iz gradske uprave, ulica Patrijarha Pavla bit će pretvorena u pješačku zonu i na taj način će se povezati gradski park sa centralnim trgom. U odsjeku za lokalni ekonomski razvoj i evropske integracije su povodom Evropske sedmice mobilnosti istakli da su koncepti ideje sedmice mobilnosti promocija zdravog života, pješačenja, biciklizma i što manje motornog saobraćaja.